Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1239. godine rođen engleski kralj Edward I. Longshanks, koji je za vrijeme vladavine od 1272. do 1307. reformisao zakonodavstvo i uspostavio snažan administrativni sistem, proširivši ga i na Wales, čiju je autonomiju ukinuo. 1397. Danska kraljica Margareta I. objedinila pod dansku krunu Dansku, Švedsku i Norvešku. 1579. Engleski moreplovac i gusar Francis Drake proglasio suverenitet Engleske nad New Albionom, Kalifornija. 1696. Umro poljski vojskovođa i kralj Jan III. Sobieski, koji je tokom vladavine od 1674. do smrti onemogućio dublji prodor Turaka u Evropu. 1719. Umro engleski pisac i političar Joseph Addison, koga su proslavili duhoviti, jasni i jezički elegantni eseji. 1818. Rođen francuski kompozitor Charles Gounod, s Camiem Saint-Saensom glavni predstavnik klasicizma u francuskoj muzici 19. vijeka. 1867. Engleski hirurg Joseph Lister u jednoj bolnici u Glasgowu objavio prvu hirušku intervenciju u istoriji medicine pod antiseptičkim uslovima, operišući svoju sestru Izabelu. 1882. Rođen ruski kompozitor Igor Fjodorović Stravinski, jedan od najuniverzalnijih muzičkih stvaralaca 20. vijeka. 1917. Rođen američki pjevač i glumac italijanskog porijekla Dino Crocetti, poznat kao Dean Martin, jedan od najpopularnijih američkih zabavljača 20. vijeka. 1929. Rođen jermenski velemajstor Tigran Vartonović Petrosjan, šahovski prvak svijeta od 1963. do 1969. 1944. Island postao nezavisna republika poslije referenduma na kome su stanovnici tog ostrva u sjevernom dijelu Atlantskog okeana odlučili da se odvoje od Danske. 1950. Dr. Richard Lawler u Chicagu izveo prvu operaciju presađivanja bubrega. 1991. Parlament Južne Afrike ukinuo posljednji značajni zakon na kojem je od 1950. bila zasnovana politika apartheida, odnosno dominacije bijelaca nad obojenim u toj zemlji. 2007. Umro Gianfranco Ferré, italijanski arhitekta i modni kreator, umjetnički direktor modne kuće Christian Dior.